Poštovani gledaoci, pratite centralnu informativnu emisiju Dnevnik televizije Vranjska Plus za ponedeljak 22. jul. Moje ime je Milica Jovanović, a sada pogledajmo vesti koje su obeležile početak radne nedelje. Proces izbora članova lokalnog antikorupcijskog foruma biće završen do kraja godine. Vranje u projektu Šampioni bezgotovinskog plaćanja. Zbog letnje sezone i godišnjih odmora na graničnom prelazu Preševo radiće 6 ulaznih traka kako bi se obezbedila veća frekventnost automobila. Radnik iz Surdulice poražen od fudbalera Mladosti iz Lučana rezultatom 2-1. Sutra pretežno sunčano i toplo vreme, temperatura do 29 stepeni. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Javna rasprava povodom revidiranog nacrta lokalnog antikorupcijskog plana za grad Vranje održana je u Velikoj sali Skupštine grada. Revizija je rađena u saradnji sa USAID-om i organizacijom Transparentno Srbije. Do sada je urađen dobar deo posla u vezi sa realizacijom nacrta ovog dokumenta. Radna grupa koja je radila na revidiranju nacrta lokalnog antikorupcijskog plana formirana je pre nekoliko meseci, a do sada je održano 10 sastanaka. Zamenik gradonačelnika Nenad Antić, koji je predsednik radne grupe, istakao je da je urađen dobar deo posla na realizaciji nacrta, ali da će biti još aktivnosti sve dok se u potpunosti ne formira nezavisni antikorupcijski forum u Vranju. Mislim da smo došli do jednog zaista odličnog nacrta ovog teksta. Želimo da ispoštujemo i zahteve, da kažem, standarda Evropske unije i USAID-a, a i želimo ne samo da bude praksa ne samo za ovaj dokument, nego da usvajanje svih budućih dokumenta, dakle da to radimo transparentno i da primenjimo načelo participacije, to je da uključimo građane u donošenje svih bitnih odluka u našem gradu. Ovo je izuzetno značajan, mada ljudi, kažem, ponovo nemaju svest o tome. Dakle, ovo je lokalni antikorupcijski plan je, da kažemo, ne represivni, nego jedan preventivni antikoruptivni mehanizam kojim se stvaraju mogućnosti da se identifikuju organizacioni, institucionalni i praktični rizici od nastanka korupcije i primjenu mera za uklanjanje tih rizika. Podršku ovom revidiranom dokumentu pružili su USAID i organizacija Transparentno Srbije, a posebno njen direktor Nemanja Nenadić, koji je dao stručnu pomoć. Koliko god bude kvalitetno to telo, to ne oslobađa i ljude iz gradske uprave, skupštine, gradskih javnih preduzeća i tako dalje da urade svoj deo posla, jer je na njima pretežan deo zadataka, to telo, taj LAF, kada bude formirano, on će kontrolisati, pratiti da li su gradske službe uradile svoj posao, tako da ima dosta stvari koje tu treba da se urade, mnogi od njih su zapisane u lokalni antikorupcijski plan, mnogi od njih su u vezi sa drugim aktivnostima koje se preduzimaju i na nacionalnom i na lokalnom nivou širom zemlje, tako da verujem da će biti i podrške za sve to što se bude radilo, a takođe i da će sve to rezultirati i poboljšanjem transparentnosti grada Vranja, koje je i sada, mora se reći, među boljima prema relevantnim istraživanjima te vrste u Srbiji. Prema rečima zamenika gradonačelnika Nenada Antića, formiranje lokalnog antikorupcijskog foruma očekuje se do kraja ove godine. Pod sloganom Plati karticu i pobedi u toku je takmičenje gradova i opština Šampioni bezgotovinskog plaćanja, koje organizuju Kancelarija za IT i elektronsku upravu u saradnji sa NALED-om i uz podršku kompanija Mastercard i Visa.
Pod sloganom Plati karticom i pobedi u toku je takmičenje gradova i opština šampioni bezgotovinskog plaćanja. Lokalne samouprave koje budu najuspešnije u motivisanju građana i privrede da takse, naknade i poreze plaćaju karticama, dobit će vredne nagrade, među kojima su dečije igralište i izrada internet prezentacije. U toku je takmičenje 60 gradova i opština Plati karticom i pobedi. Prvu nagradu će dobiti grad koji ima najveći broj bezgotovinskih plaćanja i to je izgradnja dečijeg igrališta u iznosu od 20.000 eura. Mi smo kartični sistem plaćanja instalirali 29. marta ove godine i jedna smo od prvih lokalnih samouprava u Srbiji koja je to učinila i generalno je već i poznanica to da smo mi među prvima koji se uklapaju te neke nove trendove i koji prate neku novu priču. Učestvuje 60 gradova i opština koji su omogućili plaćanje taksi i naknada platnim karticama na šalterima. Vranje je to učinilo među prvim lokalnim samoupravama i POS terminali se nalaze u uslužnom centru gradske uprave, odeljenju komunalne policije, odeljenju za inspekcijske poslove i odeljenju za urbanizam. Plaćanje karticama će biti naša budućnost, mi na vreme uključujemo naše građane u to i u gradskoj upravi već instalirani su POS terminali na 5 mesta da građani mogu svojim platnim karticama da plate usluge i time štede i svoje vreme i svoj trud. Mi ćemo uz jednu dobru propagandu, uz jednu dobru reklamu i na kraju upoznavanje javnosti, računam da ćemo obezbediti da ovog puta budemo u vrhu lokalnih samouprava koje će ovaj posao da odradi. Inače, prošle godine smo bili prvi i obezbedili smo rekonstrukciju sanitarnih čvorova u školi Jovan Jovanović Zmaj. Pobednici će biti izabrani prema broju ostvarenih plaćanja karticama na šalterima u odnosu na broj stanovnika u periodu od 1. jula do 31. decembra. Zbog letnje sezone i godišnjih odmora pojačan je intenzitet saobraćaja, pa su duže zadržavanja na svim graničnim prelazima. U dane vikenda na graničnom prelazu Preševo zadržavanja su bila i do sat vremena, a tako će biti i danas s obzirom da se očekuje veća gužva na putevima. Iz Automoto Saveza Srbije savetuju alternativne pravce i to preko graničnog prelaza Prohor Pčinjski. Na graničnom prelazu Preševo radiće 6 ulaznih traka, kako bi se obezbedila veća frekventnost automobila. Stanje na svim graničnim prelazima može se proveriti i putem kamera Automoto Saveza Srbije, imajući u vidu da se snimci emituju u realnom vremenu. A radnici Vranjskog komrada i ove subote sproveli su akciju uređenja dela grada. Ovog puta radilo se na košenju trave u krugu Zdravstvenog centra Vranje u saradnji sa zaposlenima u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Javno-komunalno preduzeće Komrad nekoliko vikenda za redom sprovodi akcije uređenja grada u saradnji sa građanima. Ove subote uređivao se krug Zdravstvenog centra Vranje. Direktor Vranjskog komrada Zoran Dimitrijević rekao je da je ovo koordinirana akcija sa rukovodstvom Zdravstvenog centra Vranje i direktorkom doktorkom Ljiljanom Antić. Tako da smo danas sa naših 11 radnika iz Komrada izašli na teren. Radi se o košenju trave u krugu Zdravstvenog centra. Prevashodno tu su odeljenja stare hirurgije, dečjeg odeljenja, ginekologije i čisto naša volja i želja da izađemo u susret, pomognemo da ova naša okolina bude malo sređenija i čista. Ovo je, kažem, koordinirana akcija sa zdravstvenim centrom, tako da su i radnici zdravstvenog centra bili uključeni u ovu akciju. Ovo nije niti početak, ovo je samo nastavak jedne saradnje, tako da smo se dogovorili da će u toku naredne nedelje biti još aktivnosti ovde u krugu centra. Više subota za redom su akcije. Kakvo je iskustvo, kako reaguju građani? Ovako, ovo je možda da sad ne bi brojao koliko je akcije, jeste jedna u nizu akcija. Mislim da ima pozitivan odjek kod građana, kod omladine, prevashodno dece. Naš fokus interesovanja je da sredimo dečija igrališta, dečije parkove, pošto sam rekao u ranijim izjavama da je sada sezona letnjeg raspusta, tako da našoj deci u komšiluku, u tom okruženju omogućimo bezbedne uslove, jer sigurno smo svedoci da postoji najezda i krpelja, zatim mizavaca, zmija i želimo da ovo bude i preventiva, a jednostavno da bude i akcija za bolju i uređenu sredinu. Dimitrijević je napomenuo da se u isto vreme održava i akcija kod zdravstvene ambulante u Vranjskoj banji. Glavni tehničar opšte bolnice Milan Kostić mišljenja je da je ovo velika akcija za zdravstveni centar.
Za zdravstveni centar je ovo bukvalno velika akcija iz razloga što ove godine imamo dosta kišovitih i dosta sunčanih dana, pa je rastinje malo onako u jeku. Mislim da su zahvalni radnici zdravstvenog centra iz razloga što je kad je okošena trava normalno i lepše izgleda, a i dolazimo u situaciju da mogu da se pojave različite životinje, zmije ili slično. Zahvalni smo rukovodstvu javnog komunalnog preduzeća, pošto nam izlaze u susret svake, bukvalno svake nedelje imamo neku akciju, evo danas i u Vranjskoj banji u ambulanti. Danas smo ovde, kao što je direktor rekao, ispred stare hirurgije gore, tu je baš bilo onako alarmantno, ovde ispred ginekologije, ispred pedijatrije, takođe je tamo bitno zbog toga što dosta borave deca, ispred starog prijemno-trijažnog odeljenja. I ovom prilikom se zahvaljujem i ispred rukovodstva zdravstvenog centra za ovu akciju koju smo sproveli zajedno u saradnji sa komunom. Vikend pre ovoga radnici Komrada čistili su ulicu Ive Andrića u mesnoj zajednici Gornji Asambajer. Viši sud u Vranju je nepravosnažnom presudom oglasio krivim I.M. iz Vranja. Za krivično delo, teško ubistvo iz člana 114 stav 1 tačka 3 krivičnog zakonika i za krivično delo, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija iz člana 348 stav 4 u vezi stava 1 krivičnog zakonika i istog osudio na kaznu zatvora u trajanju od 20 godina, u koju mu se uračunava i vreme provedeno u pritvoru. Ovaj slučaj javnosti je poznat kao ubistvo na Pržaru. Stoji u saopštenju za javnost uprave Višeg suda u Vranju. A za drugi upisni rok na fakultetima Univerziteta u Nišu ostalo je 450 slobodnih mesta za budžetske studente i oko 1260 za samofinansirajuće. Za studente koji se upisuju po afirmativnim merama ostalo je još 76 mesta. Podaci o slobodnim mestima naći će se sutra na sajtu Univerziteta u Nišu. Uskoro će krenuti trka za preostale indekse na fakultetima Univerziteta u Nišu. 450 je budžetskih i 1260 preostalih samofinansirajućih mesta. Slobodnih mesta ima na Prirodno-matematičkom fakultetu na svim grupama, osim računarskih nauka gde je sve popunjeno. U prvom tamo imamo samo budžetske studente, zatim na fakultetu zaštite na radu, na pedagoškom fakultetu u Vranju, na tehnološkom fakultetu u Vranju, na mašinskom fakultetu, znači imamo mesta za budžetske studente na studijskom programu mašinsko inženjerstvo, a na studijskom programu inženjerski menadžment ima samo još mali broj mesta za samofinansirajuće studente. Na elektronskom fakultetu ima još 30 mesta za samofinansirajuće studente. Na ekonomskom ima više od 300 mesta za studente koji sami plaćaju školarinu, a mesta ima i na pravnom fakultetu. Na medicinskom ostalo je po nekoliko budžetskih i po desetak samofinansirajućih mesta, ali samo za farmakologiju i stomatologiju. Ostalo je mesta i na novootvorenom poljoprivrednom fakultetu u Kruševcu. Ostalo je mesta još za 52 studenta. Znači, samo je voćarstvo i vinogradarstvo popunilo sva budžetska mesta, inače na ratarstvu i povrtarstvu i stočarstvu ostalo je mesta i na budžetu i za samofinansirajuće studente. Prijavljivanje kandidata će biti od 2. do 4. septembra, polaganje prijemnih ispita od 6. do 9. septembra u zavisnosti od fakulteta. Drugi upisni rok mora da se završi do 20. septembra. Likovna kolonija Vranje 2019. u organizaciji javne ustanove Narodni univerzitet, a pod pokroviteljstvom grada Vranja, svečano je otvorena uz prisustvo učesnika i gostiju kolonije. Koloniju je otvorila diplomirani slikar Vesna Marinković-Stanković uz podsjećanje na dugu tradiciju ove kolonije i poželela uspešan rad svim učesnicima koji ovaj put dolaze iz Francuske, Bugarske, Hrvatske, Makedonije, kao i domaćim umetnicima iz Beograda, Kosova Polja i Vranja.
Ove godine sa umetnicima će se družiti i stvarati i vranjski umetnici Nikola Nikolić, Mita Ristić i Zoran Đorđević. Kolonija se završava u nedelju 28. jula, a radovi nastali na ovoj 19. po redu koloniji bit će izloženi u septembru ove godine. Atelje u prostorijama likovne radionice će biti otvoren za sve zainteresovane građane koji žele da vide šta to umetnici stvaraju i upoznaju se sa njihovim umetničkim radom. Tokom njihovog boravka u Vranju biće organizovani i prijem kod gradonačelnika, obilazak kulturno-istorijskih znamenitosti grada, poseta manastiru Prohor Pčinski, poseta muzeju i spomen kući Bore Stankovića. Gradsko veće raspisalo je javni konkurs za finansiranje, sufinansiranje projekata crkava i verskih zajednica iz budžeta grada Vranja u 2019. godini. Ukupan iznos opredeljenih sredstava iznosi 7,5 miliona dinara. Konkurs je otvoren do 6. avgusta. A na području policijske uprave u Vranju od 19. do 21. jula ove godine registrovano je 6 saobraćajnih nezgoda. 4 osobe su zadobile lake telesne povrede. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola zadržano je 5 osoba. Registrovana su 3 prekršaja iz oblasti zakona o javnom redu i miru. I to: narušavanje javnog reda i mira izvođenjem muzičkih sadržaja, nepristojno, drsko i bezobzirno ponašanje, kao i vršenje nasilja. Na otvaranju superligaške sezone u fudbalu Radnik iz Surdulice je pretrpeo poraz od Mladosti iz Lučana rezultatom 2-1. Fudbaleri Dinama iz Vranja igrali su nerešeno 1-1 sa Tikvešom iz Kavadaraca na pripremama u Ohridu. U prvom kolu Superlige Srbije za fudbalere Radnik je gostovao u Užicu ekipi Mladosti iz Lučana i izgubio meč rezultatom 2-1, poluvreme 1-0 za Radnik. Utakmica je odigrana u Užicu jer se renovira stadion u Lučanima. A sve je dobro počelo za surdulički tim. Igrao se 16. minut kada se Danoski najbolje snašao i pogodio mrežu Lučanaca za vodstvo Radnika od 1:0. Mladost je do kraja prvog poluvremena jalovo napadala, pa se ovaj deo igre završio vodstvom gostujućeg tima. Radnik je mogao da prelomi meč u 65. minutu kada je dosuđen penal, ali je udarac sa bele tačke Zlatanovića golman Mladosti odbranio. Onda, kako to obično biva u fudbalu, dolazi do preokreta. Domaćin preko Pavlovića iz penala izjednačava na 1-1 da bi u finišu meča Obrovac doneo pobedu svome timu. Obe ekipe su imali svoje momente. Nažalost, u tom momentu kod 1-0, kada smo imali 11-1 za nas, nismo iskoristili i to je jedan veliki psihološki moment bio i pad naše ekipe, tako da bilo je teško održati taj rezultat do kraja utakmice protiv jedne izuzetno kvalitetne ekipe, jedne ekipe koja pokozna već u koju sezonu pokazuje da je sigurno jedna od najkvalitetnijih ekipa u ligi. Sad, generalno ne možemo biti zadovoljni naravno sa rezultatom, ali sa prikazanim odnosom, disciplinom, pa i u nekim momentima i dobrom igrom moramo biti zadovoljni za početak prvenstva. Neverovatna utakmica gde je publika mnogo uživala sa dosta šansi na jednoj i na drugoj strani, gde je Mladost imala više šansi. Što se tiče prvog poluvremena, Mladost stvarala šanse, igrala, Radnik poveo 1-0. Što se tiče drugog poluvremena, mi smo nastavili u našem ritmu da igramo, da stežemo protivnika, međutim iz kontre dolazi do 11-terca gde Rosić vrhunski odbranio i gde nas je, što rekao kolega, vratio u život i digao nas, i od tog momenta jedna ekipa samo bila na terenu i mislim da je Mladost zasluženo danas osvojila 3 boda. U ostalim mečevima prvog kola postignuti su sljedeći rezultati: Voždovac TSC 1-2, Spartak Rad 2-1, Vojvodina Mačva 3-1, Čukarički Napredak 1-0, Crvena Zvezda Javor 2-0, Inđija Partizan 0-1 i Radnički Niš Proleter 3-0. U drugom kolu Radnik u Surdulici dočekuje Spartak iz Subotice. A fudbaleri Dinama, koji se nalaze na pripremama na Ohridskom jezeru, odigrali su prvi kontrolni meč. Igrali su nerešeno 1-1 sa Tikvešom iz Kavadaraca.
Oba gola pala su u drugom poluvremenu i oba su postigli fudbaleri Dinama. Najpre je autogolom Jovanović doveo Tikveš u vojstvo 1-0 da bi Stevanović izjednačio iz penala na 1-1. Trener Dinama Kalinić isprobao je na ovom meču 21 fudbalera. Sutra u Vranju 2 do 3 stepena manje, ali sunčano i toplo vreme. Jedino se krajem dana očekuje periodično na oblačenje, ali bez padavina. Vetar uglavnom slab i umeren krajem dana u jačanju severnih pravaca. Jutarnja temperatura od 17 do 23, a najviša dnevna od 24 stepena do 29 stepeni. I za kraj dnevnika, poštovani gledaoci, podsjetimo se još jednom vesti koje su obeležile ponedeljak 22. jul. Proces izbora članova lokalnog antikorupcijskog foruma biće završen do kraja godine. Vranje u projektu Šampioni bezgotovinskog plaćanja. Zbog letnje sezone i godišnjih odmora na graničnom prelazu Preševo radit će 6 ulaznih traka kako bi se obezbedila veća frekventnost automobila. Radnik iz Surdulice poražen od fudbalera Mladosti iz Lučana rezultatom 2-1. Sutra pretežno sunčano i toplo vreme, temperatura do 29 stepeni. Ovim smo priveli kraju današnje izdanje dnevnika. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Ostanite uz naš kanal. Prijatno!